za razliku od uobičajene MAGA publike koje se najčešće obraća na svojim skupovima, Donald Trump je imao drugačiji zadatak prošlog vikenda na Nacionalnoj konvenciji libertarijanske stranke. Dok je republikanski predsjednički kandidat govorio o članku kojeg je napisao politički komentator Deroy Murdoch, čuju su se znaci negodovanja. Deroy je napisao da će se Trump obratiti libertarijanskoj stranci i njenoj nacionalnoj konvenciji u subotu, a da bi libertarijanska stranka trebalo da nominuje Trumpa za predsjednika Amerike. Opa, to je fino, samo ako želite da pobedite. Možda ne želite da pobedite. Prisutni su aplaudirali i klicali kada je Trump govorio o nekim od svojih prioriteta, a koga birači ponovo izaberu u Bijelu kuću. On education we will cut federal funding. U obrazovanju ćemo spriječiti federalno finansiranje za bilo koju školu koja našoj deci potura marksističke, komunističke, rasne i rodne teorije. Nećemo dati muškarcima da se takmiče u ženskim sportovima. I neću dati ni peni bilo kojoj školi koja ima obavezno vakcinisanje ili nošenje maski. Predsjednik Joe Biden obratio se drugačijoj publici prošlog vikenda, diplomcima Američke vojne akademije u West Pointu. Nikada nije bilo vrijeme u našoj istoriji kada smo od naše vojske tražili da uradi toliko različitih stvari na toliko različitih mjesta širom svijeta istovremeno. Naglašavajući da američki vojnici neće ići na strana ratišta, Biden je isticao podršku Sjedinjenih Država Ukrajini. Dodatno govorio je o ulozi američke vojske u odbrani Izraela od iranskih napada dronovima, kao i radu u organizovanju humanitarne podrške Gazi. Diplomci su ohrabrani i da se drže izreke, čvrsto se držite vrijednosti koju su naučili na West Pointu. Idejama su potrebni branioci da bi bile ostvarene. To je suština vaše generacije 2024. Branioci slobode, za slobodu, šampioni slobode, čuvari, i to stvarno mislim, čuvari američke demokratije.